Intelektualci po definiciji moraju biti društveno angažovani. Učestvovati u mijenjanju stvarnosti, u mijenjanju postojećeg stanja. A ne učiti narod, kako oni vrlo često vole izaći, su kvazi intelektualci, da govore šta je realno, šta nije realno. Pa da smo mi slijedili realnost, da su naši očevi, djedovi slijedili realnost, ne bi našeg naroda više bilo. Da je Mehmet Spaho prihvatio realnost u periodu one Jugoslavije, ne bi okupio tadašnji bošnjački narod kroz Jugoslovensku muslimansku organizaciju u jednom teškom periodu držao taj narod na okupu i čuvao identitet tog naroda. Ne bi naša islamska zajednica trajala 100 godina, pa u sve manjkavosti koje ima čuvala identitet naroda. Ne bi mi preživjeli komunistički period gdje smo prevareni. Od 41. do 45. oni su nama prosuli onu priču u Mrkonjić gradu. Bosna i Hercegovina nije ni srpska, ni hrvatska, ni muslimanska, nego i srpska, i hrvatska, i muslimanska. Ali 45. kad se završio rat, odjedanput se pojavi grb. Pet buktinja plamti da pričaju svima da u našoj zemlji pet naroda ima. Nas niđe. Crnogorci su narod, Makedonci su narod, Srbi su narod, Hrvati su narod, Slovenci narod. A mi, vi kaže, možete biti neopredjeljeni dva popisa, 48. i 53. i to znate šta znači neopredjeljeni. U knjigama, u dokumentima, koga to interese može pogledati, ima ovdje studenata, možete raditi radove, piše, kaže, treba im pustiti da vremenom sami shvate jesu li Srbi ili su Hrvati. Mi se volimo nasmijati na našu tragičnu sudbinu, ali hiljade takvih ljudi, dakle, svi od 53. su takvi. Ali snaga naše spremnosti da i od onoga što je najtragičnije, gorko se nasmijemo, jeste naša snaga koju, ja čvrsto vjerujem, više niko ne može zaustaviti. Bošnjački narod, većinski narod ove države, namjerno ističem većinski. Ne da bi mi dominirali nad kim, da bi mi nametali nekome. Mene su, kad sam ja vodio kampanju, bitno je biti Bošnjak, u jednom trenutku prvo je predstavnik jedne evropske zemlje zamolio da popijemo kafu. Ja sam pristao da pričam o tom popisu stanovništva, ja o funkciji koordinatora koalicije, bitno je biti Bošnjak, i onda se na kafi skupilo 13 raznih prvi, ali drugi sekretara ambasade. I onda su oni mene pitali što je nama bitno da nas ima preko 50%. Ja kažem, zato što nas ima preko 50%. Pa da, a zašto je to, kaže, uopšte bitno? Pa rekao, zbog istine. Kaže, dobro, ali politički? Pa politički zbog referenduma. Šta? Pa nije, da mi možemo raspisati uvijek referendum u kojem ćemo ukidati Republiku Srpsku, ali izglasati da hoćemo NATO. Da hoćemo u Evropsku i da sasvim legalno, legitimno odlučujemo o ovoj sudbini zemlji. Bosna i Hercegovina nema problema sa onima koji vole Bosnu, ali Bošnjaci kao većinski narod ne smiju više dozvoljavati da o sudbini Bosne odlučuju oni i primaju plaće i budu predstavnici te države oni koji otvoreno kažu kako za cilj imaju uništiti drugu državu. To nigdje nema na zemaljskoj kugli.